U novoj sezoni u drugoj rukometnoj ligi Istok takmičit će se 10 ekipa. Podsjetimo, prvenstvo 2012-2013 bilo je na ivici regularnosti zbog istupanja, odnosno izbacivanja klubova iz lige, pa možemo samo da verujemo da je predstojeća sezona bolje pripremljena i da su klubovi obezbedili makar elementarne uslove, pre svega finansijske, za takmičenje koje ih očekuje. Inače, bar prema saznanjima do kojih može da se dođe u ovom periodu priprema, druga rukometna liga Istok ove sezone neće imati tako izrazitog favorita kao što je to bio Hajduk Veljko u prvenstvu koje je iza nas. Elem, drugu rukometnu ligu Istok u novoj sezoni činit će dva majdanpečka kluba, Rudar i Majdanpek, dva borska kluba, Brestovac i druga ekipa Bora, zatim Boljevački Rtanj, Paraćin, Radnički iz Ćuprije, Rembas, Knjaževac i drugi tim superligaša iz Zaječara. Što se tiče Ćupričana i njihovog dometa, iskustvo nam govori da nije uputno davati bilo kakve prognoze. Za sad se samo zna, ako ne dođe do prolongiranja početka prvenstva, da bi rukometaši Radničkog trebalo da otvore drugu ligu Istok u subotu 21. septembra kao domaća ekipa i to u susretu sa starim znancima iz ekipe Knjaževca.